على الفلاح. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم: بل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hvala Allahu Đerašanu, gospodaru svih svjetova. I neka je salavat i selam najboljeg uzora miljenika našeg Rasula Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, koji je poslan čitavom čovječanstvu da prenese risalu od gospodara svih svjetova Allaha Đerašanu. Brate i sestro, ne tuguj, Allah Đerašanu je sa onima koji su njemu subhanahu wa ta'ala na seždi, koji vole Allaha Đerašanu, vole Rasula alejhiselama, vole Islam, vjeru, Kur'an, govor Allaha Đerašanu. Sigurno će mu'mini pobijediti mu'minke. Mnogi su pokušavali da pobijede iskrene Allahove robove, ali nisu nikada uspjeli. Opet će naši u džennet, a vaši u džehennem, kaže Boži poslanik alejhiselam, jeli, na Uhudu, kada veliki broj ashaba biva ubijen zbog toga što neki muslimani nisu ga poslušali, Rasula sallallahu alejhi ve selleme. Ako želimo pobjedu, moramo slušati Allaha i njegovog poslanika alejhi ve selleme. Pa ćemo večeras, ako Bog da, malo da se osvrnemo na jednu stvar ili tačku koja je danas jeli toliko uzavrla, a to ste nepravde. Doista gospodar naš, vaš, svi ljudi i džina, on je jedan. Allah je vahid, ehad. Ne voli one koji čine nepravdu. Bog, kako ga nazove, kako ga vi zovete, jedan je Allah, jedan je Bog. I on, subhanahu wa ta'ala, ne voli prema bilo kome da njegov rob čini nepravdu. Naša vjera, Islam, odlazi u tolike tačke ili stvari ili subhanala, da Resul Muhammed ali sallam govori: kada hoćete da koljete životinju, na najljepši način koljete. Pa od Islama, muslimana, jeste da odvojimo životinju od drugih životinja. Eden, ponašanje. Da sklonijemo nož. Da ne vide životinje druge. Da ne vidi ni ona životinja koja se kolje. Subhanallah. E to je naša vjera Islam. Mi muslimani ćemo se druge strane braniti. I svoju vjeru, i svoju čast, i svoje ovo toprak, gdje su nam ostali naši preci, i oni Bošnjaci koji su dali po brdima živote. Ovo je naša država, jedna jedina, i mi ostajemo ako Bog da ovdje inša. Allah Đerešanuhu, vidjet ćemo kroz historiju i prije Muhammeda ali sallama, da doista gospodar svih svjetova, on trpi nepravde, ali do određenog roka. I onda kad on, Allah Đerešanuhu, spusti svoju kaznu, onda baš kažnjava. Allah Đerešanuhu u jednom ajeta sure Al-Hadid kaže: i mi smo i zaslanike naše s jasnim dokazima slali, po njima knjige i Terezije dostavljali, da bi ljudi pravedno postupali. Subhanallah. Svi Allahovi poslanici ali se nam, od Adema do Allahov poslanika Muhammed ali se nam, i Musa, i Isa, i Zekrija, i Jahija, i tako dalje,
Svi su oni dominjivali ili su naslijedili ili slijedili očone knjige koji su došli od Allaha Dželešanu. A to je da ljudima pojasne da moraju pravedno da postupaju. Imamo podjelu nepravde. Tri vrste nepravde. Jedna je prva, jeste nepravda prema gospodaru Allahu Dželešanu. A to je da Allahu Dželešanu pridružiš nekoga, a on doista nije dostojan te moći, snage i tako dalje i tako dalje. Zanegiraš Allaha Dželešanu, ne odbiraš da opsuješ Allaha Dželešanu, da njegove svetinje negiraš i tako dalje i tako dalje. To je prva nepravda. Druga nepravda, i ova nepravda jeste na sudnjem danu između Allaha i njegovog roba. On će suditi. Druga nepravda jeste koju čovjek sam sebi čini. Da li to nemara? Da li čini harame? Ali ne čini, je li te harame na uškrb drugih ljudi. I on će naravno sudnjem danu, ako mu Allah hoće oprostiti, on će mu oprostiti, prijeći preko njegovog određenog postupaka, ako neće, naravno znamo šta se čeka. I treća stvar jeste, je li nepravda prema drugima. Danas, subhanallah, toliko je ovaj svijet zaprljao. I hvala Allahu, ova vjera islam ima lijek. Vratimo se istini. Vratimo se pravdi i pravednosti. I neće biti problema u svijetu. Nijedan čovjek, niti narod, nije ugrozio drugi ili nije uzeo njegovu zemlju, njegove kuće, tako, a da nije Allah Dželešanu na posljedku dao da ti koji su činili nepravdu ili su bili kažnjeni, ili su bili otjerani, ili su bili jeli potpuno uništeni kao narod. Allah Dželešanu nam govori u suri Hud, ali se nam, i ovo je vrlo, vrlo važan ajet kuranski, i ne držite stranu oni koji nepravdu čine. To jest, nemoj da budete na strani oni koji nepravdu čine, pa da vas vatra prži. Vi nemate drugog zaštitnika osim Allaha, inače ne vam pomoći. Karim Ketir, da mu se Allah smiluje. To jest, svako onaj ko čini nepravdu, ne odobravajte njihova djela. Evo odgovor na sve oni koji čini nepravdu. Nemoj da odobravamo njihova djela, ne pokazujte prema njima sklonost i ne tražite od njih pomoć, kao da ste zadovoljni sa njihovim postupcima. To je odgovor, Allah Dželešanu odgovara kako da postupimo sa onima koji čine nekom, da li sebi, da li prema Allahu, da li prema drugima, čine nepravdu. Znači, mi kao muslimani i muslimanke, jeli, bilo koju vrstu nepravde, jeli, koju bilo ko čini na ovom svijetu, ne opravdavamo i nismo na toj strani. Zato što Allah Dželešanu kaže, ne držite stranu, nemoj da budete na strani oni koji čine nepravdu. Dok u drugoj suri Allah Dželešanu kaže, i smeo bi se trag narodu koji je činio zlo. Smeo, znači nema ga uopšte. Neka je hvaljena Allah, gospoda svjetova. U suri Neml, Allah Dželešanu spominje jednog vjerovjesnika, ali salam, Saliha, ali salam. Doista poučna priča, istinita priča, i ona se kroz istoriju muslimana ili ljudi koji kažu la ilaha illallah stalno ponavlja. Vidjet ćemo, stalno ponavlja. Kada Allah Dželešanu suri Neml, eto kuća njihovi.
Kao da hoće da Allah dželešanu pokaže ljudima koji će biti jeli, nakon jeli, Allahu poslanika ali sa nama, da ostavi kao znamenje svima onima koji žele da vide kako su skončali oni koji su činili nepravdu. Eto kuća njihovih. Puste su zbog nepravde koju su činili. To je zaista pouka narodu koji zna. Pa kar im kefir da mu sada smili, uzvišeni Allah Jelšanost obavještava o bezbožništvu i o krutnosti naroda Semudovog. I njihovim vođama koji su pozivali svoj narod u zabludu i nevjerstvo i nijekali Saliha ali i Sena. Do tije mjere da su ga pokušali ubiti. Tako što će se prikrasti noću njegovoj poroci i ubiti ga na prevaru i iznenadnim napadom. A zatim će karati njegovoj poroci i njegovim najbližim krvnim srodnicima da oni ništa od toga nisu činili i da oni govore istinu. Pa braćo moja, da se ovo nije desilo našim poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, isto. Allah dželešanu spominje u drugim ajetima da je bilo 9 njih. Dok vidimo za doma poslanika ali sallam u Mekki, 11 njih iz različitih plemena se dogovorili da ubiju poslanika ali sallam. Muhammed ali sallam. Kao što su htjeli da ubiju Saliha ali sallam. Allah je rešavao sve vjerovjesnike ali sallam slavio sa istinom. Da kažu da je Bog jedan gospodar. I Saliha ali sallam pozivao svoj narod. Kao što su tražili i da, danas traže. Oni koji ne vjeruju, pa daj nam neku muđizu keramet. Da nešto da vidimo, očinu da je Bog gospodar. Šta ti meni pričaš? Tako su i Muhammed a.s. i Salih a.s. isto to tražili mušnici. Koji su tada obožavali kipove. I kažu Salih a.s. dobro, povjerit ćemo u tebe ono što pozivaš. Ali kaj, daj nam, pošto živjeli kod jedne velike pećine, stijene, neka iz ove stijene iziđe dela krupna, steona u 9. mjesecu, da mislim. Iz kamena, iz stijene da iziđe dela. I Salih ali selam, kao što je Muhammed ali selam, od Allaha zamolio, pa je se mjesec spolutio, jel tako? Pa su mušice Mekke vidjeli tu istinu, pa su rekli, to isto ti sihirbaz. I Salih ali selam odlazi na mjesto gdje klanja Allahu Jeršanu, klanjao je moli Allaha i Allah mu uslišao dovu. Ono što pravi njegov narod, Salih ali selam dobit ćeš. I Allah Jeršanu učinio da iz stijene, subhanallah, iz stijene, brate se, izlazi steona, znači 9. mjesec, dela, velika, ogromna dela. Toliko je bila velika da su imali jedan bunar s vodom, tako da su se morali dogovoriti da jedan dan pije dela, a drugi dan na narod se napaja vodom. Nije bilo dovoljno vode. Allahu akbar. I jedan dio njih je povjerovao u Salih alejhi selam, to jest u istinu. Kao što su povjerovali Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Dok drugi su negirali. Ne samo negirali. Već su još veću hampu digli. I nije prošlo mnogo vremena. Narod koji nije vjerovao u Salih alejhi selam kao vjerovjesnika, dogovorili se da ubiju devu. Hajmo je smaknuti. Smanalo. On se je muzlom, pili mlijeko. Znam se koliko je to mlijeka će, smanalo. Imali, znači, Allah im dao bereket. Ali džabe je kari kjafir, kjafir. Ne vrlo Allah i o to. Čoveč, džabe je kari srce kameno. Allah daje iz kamena, izlazi deva, a u njega srce kameno. Koliko je danas, evo, nažalost, i Bošnjaka, kameni.
Allah Jelešanu spada daje neki kamen ili kamenovi, stijene, pećine, kada je u strahu poštovanja, ono, grobe se i padaju ono sa visina. Kad ideš putem, kad vidiš onaj kamen, reci subhanallah! Ono pada, brate, zbog toga što se Allaha Jelešanu boji. I ubijaju, spadalo, zamislite, ubijaju devu i mladunče, po nekim predajama. I kad su ubili, Salih alejhi selam im kaže tada, za 3 dana, jeli doće vam kazna. 3 dana je gotovo. Svi koji su zanijekali, bit će kažnjeni. I zamislite, prvi dan, tu noć, devetorica njih koji su negirali Allaha Jelešanuhu, krenuli su da ubiju Saliha, ali sana. Ali Allah učini da iz nebesa kamenje počelo da pada. I sve ih u glavu, jedno po jedno. I ostali su s kameni. Ostali su mrtvi na licu mjesta. Toliko su bili nevjernici da se rugali Salih alejhi selam kad je prošao jedan dan, kaže, pa šta je Salih, gdje je tvoj Bog, gdje je tvoj gospodar, što nas nije kaznio? Kaže, sačekajte. I vraćao moje cijene sestru islamu, nakon 3. dana, Allah Jelešanu mu je dao samo jedan krik od ozgor. Došao je, a oni koji su sjedili, tako su i ostali sjedići. Koji su ležali, ostali ležu, ali bez svojih duša. Subhanallah. Allahu poslanik Muhammed ibn Sena, kao što ulazi u hadis koji je vjerodostojan, kada je prolazio pored Semudovog naselja, tog naroda koji je boravio, a sahabima nije dozvolio da se napiju vode na tom mjestu. I govorio bih da plaću, ako mogu da plaću, ili da brzo prođu, da i ne bi zadesila kazna kao što je zadesila kazna Semudovog naroda. Subhanallah. Subhanallah. Kao što smo kazali, brate i sestre, bileži Imam Buharija, Muslim, od Musa, da je poslanik ali se nam rekao, Allah odgađa kaznu nasilniku. Nemoj se brinuti, brate, sestro. Nepravda. Allah, ima gospoda naš. Što ti ulaziš u pravo gospodara svih svjetova? Ali Allah je Jelešanu tim nasilnicima, zulumčarima, odgađa kaznu, ne bili se pokajali Allahu Jelešanu. Ali kada mu kazna, ali kada Allah Jelešanu spusti kaznu, kada je poslanik Galicena, neće ga pomilovati. To je taj narod, Allah Jelešanu neće pomilovati. I tada je pručio kur'anski ajd, i tako tvoj gospodar kažnjava nepravedna naselja, a uistinu je njegova kazna bolna i žestoka. Zato je, brate i sestro, vi koji ste večeras došli ovdje i koji ćete slušati sutra ovo predavanje, znajte dobro da gospodar naš Allah Jelešanuhu je sebi zabranio nasilje i svima drugima, njegovim robovima, učinio zabranjenim. Kao što prenosi Ebu Dzer el-Ghafari, da je čuo poslanika ali sa nama, da je rekao poslanik ali se nam, da uzvišeni Allah šanu kaže, o roboj moji, ja sam sebi zabranio nasilje, a zabranio sam ga i među vama, pa nemojte jedan drugome činiti nasilje i nepravdu. Hadis je vjerodostojan, bilježi ga Imam Muslim. Ono što sam izdvojio za večeras i bitno je, jeste da je se danas i ovih dana pojavile mnoštvo kadija, sudija. Svak hoće suditi.
Pa nije vas sudje da Bog sačuvate. Ali malo ima i ilma, ima i znanja, ima još manje bogomojaznosti i tako dalje, tako dalje. Prvo nisi na to mjesto da si kadija ni sudija, i Allaha se boji. Gledajte predaje. Ova predaja, jeli, mnoštvo je bilježe, Ebu Davne, Saj, Tirmin, Hakim, Šejh Albani, Halil, Hadis, Vjerodostojan, od Ebu Burejde, da je poslanik Gelsalam rekao. Da vidimo gdje smo mi tu. Hajmo kadije da vidimo. Kada je poslanik Gelsalam, 300 vrste kadije sudija. Jedan će u džennet, a dvojica u džehennem. Dvojica u džehennem, a jedan u džennet. Čovjek koji zna istinu i sudi po njoj, on će u džennet. Čovjek koji zna istinu. Šta je istina? Kur'an i sunnet. Znači, ovdje u neme učenjak. Evo, kad je. Znači, on će inšala u džennet. Kad je poslan. On će u džennet. Onaj koji zna istinu. Znači, naučio je Kur'an. Naučio je sunnet. Upisao se među elitu alima, učenjaka. I ako bude straženo da sudi, ili da kaže nešto, on će kazati inšallah istinu i zbog toga će ga Allah će nagraditi džennetom. Dalje kaže poslanik Gelsena, čovjek koji zna istinu, znači zna istinu, ali ne sudi po njoj, pa čini zulm nepravdu, kaže on će u vatru. I čovjek koji ne zna istinu, džahile, neuk, a sudi ljudima, i on će u vatru u džehennem. Ovdje se trebamo, brate i sestro, svi upitati. U kojoj smo mi ovdje? Po ovom pitanju, u kojoj smo mi dijelu hadisa. Jesmo uopšte kadije. Imamo stepen sudije, da budemo sudije. Nismo. A Boga vidim često da mi mlatimo i po Facebookima i po internetima i tako dalje, i tako dalje. Sudimo čovječe da Bog sačuva. A sada, kad ovdje sunet Resula i sada sudi, evo da kaže, mi nisam ja tu nigde, halale. Allaha se bojimo, braćo. Prepustimo ljudima koji imaju taj stepen. Allah mu dao tu deređu. Neka oni sudi, neka oni razmišljaju, neka oni promišljaju, neka se oni usmiravaju ka džennetu. Zato ćemo izgraditi sigurnost u vektu i vremu nesigurnosti. Mi Bošnjaci, Muslimani i Bosni trebamo raditi na tome da ne budemo svi kadije. Pa kome ćemo ljudi pomogu svuta ako su budemo kadije? A od prilike smo svi kadije. Nažalost. Svi smo nekako kadije. Nema mišljini dana, a da brate i sestro nešto ne presudiš, jel? A kad se upitaš, vratiš se, dobro, jesi presudio si. Po čemu si presudio Allah se Bogu? Po Kur'anu? Koliko znaš Kur'ana na pamet? Po tefsiru Kur'ana? Ko znaš tefsira? Po hadisu? Hajmo, dej, prenosi nas tekst hadisa, ko bilježi, koliko je ran, koliko znaš hadisa bi? Pa eto, brate, počni mu, pa te Buhari, ima jedan hadis kada prenosi. La, ovo je za Allah. Allah se boj. Čuvajmo se. Pogotovo u vremenu sada fitni i smutni. Daj da stanimo na loptu. Daj da vidimo kome ćemo dodati. Daj da razmislimo prije što nešto uradimo ili kažemo. Daj da budemo između sebe istinska braća muslimani i muslimanki. Tako nas Allah voli, tako Allah naređuje. I ne man mu'minu na ikhla. Sam su vijenici muslimani braća. Oni su braća. Kad dođe do suko među muslimanima, kad je u aslim pomeniku, kad je popravi njihova stanja, pokuša izmiriti, pomiriti. I Allaha sve bojite. A ne, mi čovječe još više zagorčavamo život. Jo, je zgodano rekao to te tako i tako. Halo, dole. Da i kad je obinio za tebe nema među sudijama, šta sudiš? Pa čak i pravedan sudija.
ovaj što je u ovoj kategoriji zna, ima znanje, sudi po tom znanju. Allah se boji. Ajša prenosi, zamislite ovu, da je sada smijem, da je Allahu poslanik ali sada nam rekao, poznat će se pravedan sudije na sudnjem danu, pravedan koji je pravedno sudi, pa će imati tako težak obračun, da će poželjeti da nikada u svom životu nije presudio između dvojice ljudi. Pa čak u jednoj dodatak, ima jednoj predaj, jeli, kod imama Ahmeda, da nije presudio između dvojice ljudi zbog hurme. Subhanallah. Toliko će imati težak obračun, pravedan kadija, sudija, da će poželjeti da nikada, nikada nikom nije presudio. A mi Boga mi sudimo po njemu. Čovječe, čak priželjkujemo neke stvari koje Allah šanu, kad je ne priželjkujemo. Pričamo mi dana, nažalost, što se desilo, jer da je ugrožena naša jeli, muslimanska država, Turska. Da ljudi, čovječe, muslimani priželjkuju na Tursku. Da Bog sačuvaj. I ne priželjkujte borbu kad Allah je šanu. A kad dođe do borbe, onda budite ustrajni pravi. Jer. A ljudi priželjkuju pobogu rat, onaj ubijanja i ostalo. Jeste normalni? Jesmo normalni? Zato je Allahu poslanik Muhammed ali selam svakog daju kad bi negdje slao da poziva ljude u islam, savjetuo im je velikim savjetima. Tako Muad ibn Džeber, da vam sada smiluje, kada je poslanik ibn Sanam ga poslao u Jemen, ehli kitabijama, pa mu govori kad dođeš taj narod ehli kitabijama, jeli, prvo što ćeš poznati kad me šahadite, pa ako prihvati namaz, tako dalje, islamski šahad. I na kraju te predaje, na kraju tog savjeta, Allahu poslanik ali sallam kaže Muad, čuvaj se dole mazluma, čuvaj se dole onoga koji je učinjen nepravda, nemoj da budeš od takvih. Jer između njega, koji je učinjen nepravda, i Allaha Dželešanu nema prepreke. I ovaj hadis poslanika ali sallama, brate i sestro, ne on samo prema muslimanima, prema bilo kome. Ako učiniš prema kršćanu, židu, pravoslavu, bilo kome. Između Allaha i tome kome si učinio nepravdu, nema prepreke, kaže poslanik ali sa nam hadisu koji bilježi ima Buhari i Muslim. Nema prepreke. A brate moj, znači, ako hoćemo, i nažalost, jeli, ako nešto imamo u glavama, da nekom učinim nepravdu, večera se dobro odstite, ono od sebe odagnete, kažete doista, ja se bojim Allaha Dželešanu. A svi oni koji rade neke stvari i dešavanje koje se dešavaju, jer doista gospodar svi svjetova sve zna i sve vidi. Prepustimo Allaha Dželešanu u slučaju i vidjet ćemo ko voda kako Allah Dželešanu razotkriva stanja propalica, munafika, velikih griješnika i tako dalje i tako dalje. Mi to ovih dana vidimo, jeli, i putem medija, putem jeli, printani svakakvih jeli, ovaj, jeli, medija. Tako. Znači, prepustimo Allahu Dželešanu, a gospodar svih svjetova, ako mi budemo istinski mu'min, a to što vidi kroz predavanje, inša Allah, čas, šta mi trebamo učiniti u vaktu vremenu nasilja, nepravdi i tako dalje i tako dalje. Kako da postupamo s njima muslimaka? Allah poslanik ali sada džabe prenosi, ima muslim bilježi, jeli, da je kazao, čuvajte se nepravdi. Ashabima, muslimanima i meni tebi, brate i sestro, čuvajte se nepravde. Jer će nepravda biti tama tmina na sunnjem danu. Tmina za koga? Za onoga koji činio nepravdu na ovom svijetu. I čuvajte se pohlepe. Jer je pohlepa uništila one koji su bili prije vas. Pohlepa je navela da međusobno prolijevaju krv i učinila im dozvoljenim ono, da smatraju dozvoljenim ono što je bilo zabranjeno. Subhanallah. Osnova
Allahov poslanik ali se nam u ovom hadisu govori, osnova nepravdi proizilazi iz čega? Iz drugog dijela hadisa, a to je iz pohlepe. Osnova danas i jučer ratova. U čega se vodi ratom? Zbog pohlepe. Hoćeš ono što pripada nekom drugome. I naravno ćeš dobiti bumerang. Ne dao. Niko ne dao svoje. I danas, nažalost, ima ljudi, pojedinaca, skupina, koji žive, nažalost, na tuđi račun. Ti se zdrobi radeći, radi ovaj, radi onaj, a ti, jel, živiš na tuđi račun. Danas imamo muslimana, nažalost, koji su pobili, jel, nesigurnih dijelova ove zemaljske kugle po Evropskoj uniji, tako dalje, žive na tuđi račun, nažalost. Ima posao, može dobiti posao, ali živi na socijali. I dođe onda u Bosnu i on, ko neki, jeli, ovaj, ko ja, hrabar, on, mišić su tu, on, narod će biti mišić, ali samo diže štegove. Idemo da radi čovječ. Jer, dobiješ petero djece, dobiješ i stan od države, ima socijalu, dobro, šta te briga? Uživaš ko bebe. Ali ima gospodar svi svjetova Allah Jelešanu. Onaj ko uzima sadaku, Allah mu dao 10 prstiju, dao mu snagu, dao mu kumeta, dao ti Allah još ono zdravlja, da zaradiš. A ti izbjegavaš taj posao, doista ti to nije halal. Pita kako hoćeš. I to je nepravda. I to je nepravda. Naravno čovjek dođe pun energije, snage, čovječe. Pa počne pametovati. Pa ovako, onako, pusti me, čovječe. Gledaj, umjesto da on dođe da izvuče mudrosti pouke od svog naroda, da kani ljudi, kako vi doista živite? Od 300, 400, 500 maraka platu imaš mjesečno, čovječe, živiš i opet veselo. Snasmija, radostan. A ja par hiljada umacimo socijale i opet teško živim. Opet naskiram. I kada je, to je halal sigurno. Halal što ti je Josip onaj zaranio, jel? Pa uplatio, jel, Ivan Josip, ne znam, neki tamo kršćan koji te primio, jel? Kad nisi imao ništa, nisi imao gača na sebi. I on radi, jel, izrobi se, a ti ko beg, uživaš. A uživaj, vidjet ćeš na svoj jedan, šta ćeš ti isto. E. Zbog čega, spanalo, mi muslimani doista, kada bismo se prihvatili, evo, naših uzora, poslanika i srama, ne bilo problema u čitavom svijetu. Nažalost, vidjet ćemo hadis koji bilježi i Buharija Muslim, Allahov poslanik ali sve nam kaže nam. Pravi musliman je onaj u čiju ruku jezika su ostali muslimani mirni i sigurni. A pravi muhađir, evo muhađira, je onaj ko napusti sve ono što je Allah zabranio. Pa i ono da živiš na tuđoj grbači. Naš poslanik Muhammed ali sallam nam govori slikovito o sudnjem danu. Kad sve ljude i džine Allah skupi, pa i s nama i životinje, prva presuda, ona između, će biti među životinjama. Da vidi ljudi šta će biti sa njima. Pa kada je Allah poslanik Muhammed a.s. hadijsku bilježam ima Muslim u Hurajri, sljedeće. Sigurno ćete na sudnjem danu predati prava onima koji ih zaslužuju. Ako si nekog odradio, ukrao, ovo, ono i daj.
vraćaš to sudjelama. I dalje kaže poslanica, pa će čak uljeti se ošteta od roga te ovce za ovcu koja nema rogove. I vraća se njeno pravo. Ona jedna nije imala rogove, ovo je imala velike rogove, pa udarala je, uznemiravala, zlostavljala i tako dalje. Nije joj dala tamo dobra trava, on ju bubli udari i ova jajnica ovdje je smrtana nikak. Nema oružja da se bori. Miroljubljiva, jel? Danas je tako i s ljubljima. Ona ko ima rogove, on ubićović. E kad je došao rogat još jedan, evo da čekaj malo da mi vidimo šta ćemo. Kad je rogolja sada, da vidimo. Zato ova vjera je islam, pa gledaj kako je slučaj poslanika. Nemoj Allahov robe ni od koga uzeti jeli, hak, nečije pravo. Gdje će ti ga Allah oduzeti na sudnjem danu. Zato hadis koji bilježi ima Buhari opisuje jeli, sad ljude, sad je prije toga životinje, jeli, sad ljude. Jeli, Abu Hurajra također prenosi da je kazao poslanik Ramzana ko je bespravno oštetio svoga brata u njegovoj časti ili bilo čemu drugom, neka od njega zatraži halala odmah danas. Evo sunneta poslanika Ramzana. Pozivam u ime Allaha sve nas. Evo sunneta. Evo, počeli smo hadisi ovdje. Ima koji bilježi? Ima Buhari. Hadisi od dosta čuli. Kao da slušamo sad poslanika ali sam nama. Hak, istinu. Evo Hrene prenosi jedan od ashaba koji najviše vjerodostojnih hadisa prenio poslanika ali sam. Hajmo da vidimo sunneta. Evo da se vagamo. Jel. Kad smo nekome nešto učinili i vidimo da smo brata, ne znam, povrijedili, uznemirili i tako dalje, uzeli njegovo pravo, jesmo li tog istog dana ono ošli pred halal? E to je sunnet. Boga mi malo ko. Malo ko. A svi ljudićemo muslimani. Kari Kur'an i sunnet, nema drugoga. Pa evo ti sunneta čovječa. Evo nam sunnet poslanika i za nama. Ovo je istina. Tako mi Allaha vjerujem ovo da je poslanik sam rekao kao da ga sam vidim. Zatraži halala danas, ali jel, ne sutra, ne dalje. A mi ne dalje, mi udijemo čovječe. Učinio nepravdu, brat, on umro, i onda na dženazi, hoće pa halali, halali jo, ma nema od tog ništa bošnja. Moraš prije smrti meleka, smrti doći, halali, brate, musliman, je zbilo, tako je. I dalje kaže poslanik Alisana, prije nego što dinari, dirhemi, neće imati nikakvu vrijednost. Pa danas imaš, platiš, ako imaš love, dobro, toba novčanik, jel, pun, eura, dolara, platiš na dokat, on ti izvuče ko ništa iz zatvora. Jel, dok na sunnjem dan, dinari, dirhemi, evo, i dolari, i euri, i marke, evo naše ovi bosanski, Bošno, ništa ti neće pomoći. Ni meni, ni te Boga. To nam kaže poslanik ali se nam. I nastavlja dalje. Nego, ako imadne taj koji učinio nepravdu, dobri dijela, od njih će se uzeti onoliko koliko je učinjena nepravda. A kad ponestane dobri dijela, ona će mu se dati od grijeha onoga kome je nepravdu činio. Pa će se njima, to jest njemu, natovati sva ta nepravda. Da. Nikada, brate. I ona arapska poslovica, mi je dobro znamo, ona je i naša sad bosanska. Ko kopa nekom tuđem drugom jamu, sam u nju pada. Koliko ima naših majki, znamo i u kupšinu, koji se smijavale nekom tam heravom čoravu, pala u šinju kada je rodila ona djeta još gore nego što je to bilo. Valjda i znam te ljude. I znamo mi te ljude. Nemo da ismijavaš jedne druge kada je Allah Jeršanu u suri hođu radi. Jer oni su bolji možda od vas. Spravo. Allah zna. Allah
Zato u vremenu iskušenja, fitni, nasilja, u vremenu danas među muslimanskih sukoba, poručujem omladini hadis poslanika, nama, ljudima, Ibn Omer ga prenosi, hadis i vjerodostojan, bilježi ima Buhari, dekani poslanika, nama. Vjerni će neprestano biti u okrilju svoje vjere i milosti svog gospodara, sve dok bespravno ne prolije nečiju krv. Bespravno. Da li to bilo muslimansku, da li to bilo neke druge strane, religije i tako dalje. Da li to bilo ateistička, ne vjeruje ni u što. Vjeruje u euro, pa nek vjeruješ, lekom dini kumalija din, kanalajčanu. Vama vaša mjera, meni moja. Vama vaša mjera, meni moja. To je vaše uvjerenje, ovo je moja vjera i moje uvjerenje. Pa ćemo na svom danu vidjeti kom je opanj, kom je obuc. Ali mi nemamo pravo. Shodno kur'anskom aj sure Al-Baqare, la ikrahe fi din, nema prisne u vjeru. Ne mreš, ne smiješ ona koji nije musliman ili muslimanka, da ga siniš na vjeru. Ona ko želi da primi dobrovoljno svoje, tamam, alhamdulillah, dobro došao. Ali da ti atak činiš na nekoga druga, to je zabranjeno vjerom i ovim kur'anskim ajetom vidimo Allah je rešano. To je naša vjera. To je islam. Učinimo da naša država, ovo što imamo malo države, da bude još sigurnija, još ljepša, još produktivnija, još radinija. Učinimo, brate i sestro, da ovo što imamo dobra, što su nam dali naši borci u zadnjem ratu, nemoj da nam neuki budale to polište i oduzmu. Allahu poslanik ali se nam i ovaj hadis je bitan, vrlo bitan, shodno ovim budalama, to smo malo prije spomenuli. Hadis je vjerodostojan, jer bilježi ga Imam Buharija od Enu'mana ibn Bešira. Kaj je poslanik ali se nam? Primjer onoga koji ne prelazi Allahove granice, znači poštuje Allahove granice, vjernike i mu'min, i onoga koji prelazi Allahove granice, može biti musliman, ali krši Allahova dželešan naredbe, pa čini nepravdu, čini zulm, čini ovo, čini tako dalje. Je kao primjer ljudi koji značenjem na sreću odrede sebi mjesta na laži. Znači putuju na laž. I ta laža ima, znači, jel donji dio, kad je li jedna, i gore je li paluba. Pa jedi se smjesta i dole, pošto jel, dole, u tom dijelu je, jel, dole je već voda, sa strana, jel, a gore paluba, jel, na zraku. Putuješ. Pa jedi se smjesta i dole, jedi gore. Te neki dobiju mjesto na palubi, a neki u donjem dijelu laže. Oni koji su u donjem dijelu laže, kada žele doći do vode, prolaze pored onih koji su na palubi. Pa onda kažu, ovi koji su dole u donjem dijelu, jeli, lađe. Šta mislite da našem dijelu, u jednom dijelu kaže broda, čanca, lađe, probušimo jednu rupu, tako da ne bi uznemiravali oni koji su iznad nas, dobijemo vodu. E ovo su zulumčari danas. Bilo čiji, bilo koji, on je zulumčar. I dalje kar je poslali kao rješenje tog problema. Je. Još što nas je, evo, ovih dana i ova zadnja hudba, jeli, prijasni sam meni, pozvao reći o nama. Da se vratimo u džemat, u sigurnost, da kažemo svim onima koji čine nepravdu, da je to nepravda. I poslanik ga se nam u ovom hadisu nam opisuje kako da to riješimo. Pa kar je dalje? Ukoliko im oni na palubi dozvole da učine ono što su naumili, svi će propasti. Jer ako ti probužiš ono, o voda, o, ode čanac, koliko je prolađa, to ne. I oni na palubi nisu sigurni.
I ovi koji su normalni muslimani nisu sigurni od budala. I oni koji govore da su muslimani, ali nažalost daleko su islama i muslima, jeli, Kur'ana i sunneta. I dalje kada je poslije, svi će propasti. A ako ispriječe u tome, svi će biti spašeni. Svahanala. Imam Nevevi, da mu se Allah smiluje, na ovaj hadis poslanika islama, izbači zaključke, vrlo bitne zaključke. Kao pravila. Pravila igre. Ako vidimo zulumčara, što da radimo? Prva stvar. Svako nedjelo koje čovjek počini opasno narušava spokoj društvene zajednice. To je prvo pravilo. Svaka nepravda koju pojedinac učini ili grupa ljudi, a nepravda je, bilo koje vrsti, ukrao, čini tamo, ne znam, nija zinaluk, pije alkohol, drogira se, ubija nevine ljudi, tako dalje, tako dalje, on je nepravedan. I kao takav, ona rušava smira i spokoj čitave zajednice. I to mi vidimo danas, jeli, u čitavom svijetu. Druga stvar, čovjekova sloboda nije neograničena. Čovjekova sloboda ograničena je garancijom poštivanja prava drugih ljudi. Vrlo bitno pravilo. Danas kažu, čeka, to je demokratija. Slikaj, piši, radi što hoćeš, blati s koga hoćeš, što hoćeš, nije prvo, to je kao demokratija. I mora se to. Ne može. Ne može ni to. Zbog čega? Zbog ovog drugog dijela pravila, jeste da garancija je, sloboda je ograničena. Ono, poštivanju prava drugih ljudi. Da poštiš drugu religiju. Oni kršćan, pa neka je. I ja sam muslima. On je svoje izabrao, ja za svoje. Ako ja poštujem Isa ali se nama, i moj se, Musa ali se nama, poštujem i ti Muhammed ali se nama. I je to pravila. I je to rješavanje problema u šitavom svijetu. Ponovit ovo pravilo. Čovjeka sloboda je ograničena. Garanciju poštivanja prava drugih ljudi. Ne možeš ti samo tražiti slobodu na uštop svi ostali ljudi gdje činiš nepravdu i gdje ti ljudi postaju nesigurni i uzmeš i njihova prava. Treća stvar, odgovornost u muslimanskom društvu je zajednička i ne vjeruje se samo za jednog čovjeka, jednu instituciju i tako dalje. Odnosno, svako je odgovoran za ono što mu je povjereno. Fedija Osman ima džamiju, ono za džamiju. Je li tako? Za svoj džemat. I to je pravilo. Mi ga možemo jedino sve savjetovati, ali ne možemo čovječi ufati na Osmane, ajmo nizamo. Pa ga deli ubija. Hoće ljudi s mimera, hoće da skidaju. Pa nisu oni čovječi, oni znaju, imaju oni mišića čovječi. Nije to pravilo suneta poslanika ni sa nama. Nije to način adinu asiha, vjera i savjet, savjetovanja, lijepog obhođenja prema drugima, pa i neistomišljenicima. Kad je poslanik ali sada poslao shabe da idu do Benu Kureyda, preme Benu Kureyda, i rekao im je tada, nemojte klanjati kindiju namaz, sve dok ne dođu do Benu Kureyda. I Boga je put odulio. Išta shabe, išta odulio. Kad ono, op, vrijeme kindije, prolazi vrijeme kindije. Pa jedan shabi kažu, mi ćemo klanjati kindiju. Shodno, a dok, ne možeš klanjati kindiju. Kani, mi nećemo klanjati kindiju, jer poslanik sam rekao, nema, znači klanjati, sve dok ne dobenu u Kureyda. I tu se shabi razišli, jer se niko pobio. E niko rekao drugo, shabu, boj se, aha, mi što ti radi, ti si kare zulumčar, ti si kare zalutao, spravo puta. Ti si novotar. Nije nijedan rekao. Nije nijedan rekao. I poslanik je sad kad je saznao da su jedni klanjali, drugi nisu, nijedne nije pokudio.
Ima nešto što je unutra islama, ima ihtilaf, razilaženje učenjaka. I niko nema pravo natumati ono što imamo ihtilaf. Dok danas čovjek će, moraš tako i gotovo, čovječe. Poješati. Ma ne moram, čovječe, biš tamo. Ajde, govorimo u nekim daljim temama, kvoda i predavanjima, o edebu. Kako je ponašanje, trebaju imati muslimani prema drugome. Pa ljudi, braćo moji, pa spada, oni koji nisu vjerovali za to poslanika islama, samo što bi vidjeli lice poslanika islama, rekli bi, ašhadu an la ilaha illallah, wa anaka Muhammadur Rasulullah. Kaže, doista, kad sam vidio tvoje lice, kaže da si doista sadik. Mastuk, onaj koji je istinoljubljivi, onaj koji nosi istinu. U nas sve ga pogledaš lice, čovječe koji će dutom postaviti. Namrštio se čovječe koji se upobio svoj porod. Da Bog sačuva. Ma nije to sunne. Znamo predaju presunali s nama, svi mi, ali malo koristimo. Ako nemaš da dadeš nešto sadaku, osmije bratu muslimanu lice sadaka, kada je poslanikali s nama. Sadaka. Da se ne smiješ čovječe, ba. A ne, ti onda radiš, joj, ja vidim, o svim dobrim njegovi djela. Joj, gdje li je on zgrajzio čovječ? Da je njega pročita, da ga ovo izmeri čovječ, da tabuta. Koliko je visina, koliko je debljina. Po jednako toliko i gotovo. Da Bog sačuva. Tako radi muslimani isto, nažalost. Poviše se, da Allah sačuva. Ne da se ko pije, niko plaća. Četvrta stvar koju je Imanevi kazao, kaznom se ne prijeti samo onome koji ostavi odrećanje od zla, već čitavom društvu. Pa tako, zbog počinitelja grijeha, budu kažnjeni i ostali, i oni koji nisu činili grije. Ukoliko ne negiraju zlo, ukoliko javno ne kažu to je čovječe zlo, ne valja. Muslimani neka si kokoš muslima. Nek nosiš turmalo u likiće, vlati u libu, džabijeti čovječ. Halo, ti si zumča. I tačka. Znači, ukoliko ne negiraju zlo, i njih čeka kazna. Propast društva, kada imam nevevi, svoda hadisom koju smo citirali malo prije. Propast društva dolazi kao posljedica ostavljena ljudi koji čine nedjela. Neće ja, šta je briga, mene jedni radi ko radi gdje hoće što hoće. Ne. Moraš ukajati na zlo. Moraš ukajati na pojedinca koji čini zlo i koji je došao u neku zajednicu da sluši tu zajednicu. I ne narušava spokoj i mir u toj zajednici. Tada su muslimani dužni da upozore na tog čovjeka, pojedinca i tako dalje. Da upozore institucije, da upozore one koji imaju mogućnost i snagu da se odupru takvim pojedincima. To je naša dužnost kao muslimane i muslimanke. Zbog toga da se po zemlji ne raširi zlo. Znači mi smo dužni da upozorimo, ne samo upozorimo, i da ga objelarimo, da kažemo onemu to i to i tačkamo. Zbog čega? Da se zlo ne bi širilo dalje po zemlji dunjaluku. Zato je Allahov poslanik ali se nam. Evo, pri kraju ovog predavanja, ako boda. Sad ćemo odgovoriti na ono pitanje koje smo na početku kazali. To je, šta da ja radim kao musliman, muslimanka u vremenu među muslimanskih sukoba? Jel, svima se postavlja, čekaj, dragi Allah, gdje ću ja sam? Resul ali se nam prije 1600 i koliko godina odgovara na to pitanje. Sam ga, braćo, treba pronaći taj odgovor. Tako ću vidjeti kod imama, jel, kod imam Tirmizi hadis bilježi, a šejh Albani kaže da hadis vjerodostojan. Hadis je sahih. Od sada ibn Vekas se prenosi da je rekao, svjedoči, znači Sa'd ibn Vekas, kad je svjedočim da sam čuo poslanika ili salama da je rekao sljedeće.
Pa kaže, bit će veliki neredi. Znači, poslije njega doće veliki neredi. Pa će onaj koji sjedi biti bolji od onoga koji stoji. A onaj koji stoji biti bolji od onoga koji ide. A onaj koji ide bolji od onoga koji trči. Pa kaže tada sad, a na što misliš, Allahov poslaniče, ako neko uđe u moju kuću i pruži ruku da me ubije? Znači, među muslimanski sukob, veliki nered. Kažemo poslanik, ali se nam, budi poput Ademovog sina. Koga? Habila. Je li tako? Kabil je ubio Habila, svog brata. Bespravno. Bil vajli hak. I kada je poslanik, ali se nam, budi poput Ademovog sina. To jest Habila. Nemoj da ti budeš taj koji ćeš uzeti dušu, život. Ona koji je rekao la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, a bespravno hoće da ti, bespravno hoće da uzme tvoju dušu. A to su veliki neredi. Znači, ovdje govori se o velikim neredima. Poslanigali se nam. Kada se neće znati ko pije, niko plaća. A do tada smo mi dužni međusobno, kao što smo malo prije kadali kod hadis poslanika, ali s vama koji Buhari bi ne želi, šta da uradimo? Primjer, one laže, pa, jel, palube, doli, tako, šta da uradimo po tom pitanju? Jeste da upozorimo na zlo, da obznanimo zlo, da spriječimo zlo i da prijavimo zlo, da ne bi se zlo širilo. Allahu poslanik se nam je jasno rekao, jer poznat svima nam hadis poslanika se nam je kaže, pomozite i ono koji čini nepravdu i kome se čini nepravda. Kao ja Rasulullah, dobro, jasno nam je da trebamo pomoći onom kome se čini nepravda. Kako da pomognemo koji čini nepravda? To i mi činimo, budemo napravili. Ne. Kad je poslanik sa nam, tako što ćeš ga spriječiti da to čini. Ovo je sunet, subhanallah. Mi ja smo muslimani. I tamo ovi muslimani na istoku radili po sunetu. A ne neuki i poveli, džahili, a ne slušaju ulemu učenjake. Ne bilo problema danas. Ne bi Boga bilo problema danas. Evo vidite sunita. Jer. Dalje, u hadisu koji također bili Tirmizi, šejh Albani, kada je hadis vjerodostojan, od Ebu Musa se prenosi da je poslanik sam rekao. U vrijeme velikih nereda i među sobnih sukoba među muslimanima, polomite lukove i pokidajte žice na lukovima, držite se vaših kuća i budite poput Adamovog sina. Doista, danas, rješenje smutni, fitni, belaja, jeste ona prethodna moja predavanja u tri dijela, a to je o bogobojaznosti. Da se mi o sebi zabrinemo i pobrinemo. Da vidimo koliko smo mi muslimani muslimanki. Koliko smo iskreni, koliko smo radini, koliko smo hajili insani, koliko dobrih djela radimo i tako dalje. Subhanallah. Resul Muhammed ali sallam. Gledajte ove nagrade. Također bilježi Tirmizi hadis, šejh Albani kaže hadis je vjerodostojan. Od Makela ili Jesana se prenosi da je poslanik sam rekao. Ibadet u vrijeme meteža i nereda je ravan hijri sa mnom. Hijra koju je učinio poslanik sam iz Mekke u Medinu. Kao da se ti umjesto Ebu Bakra išao sa hijrom sa poslanikom Muhammedin sallam. Ponovit ću ovaj hadis. Ibadet u vrijeme meteža i nereda. Šta je ibadetom? Ibadet, Allah te osvjetljuje, Allah te raščišćava, čisti te od raznoraznih virusa. Mi danas hvala kada napadne virus kompjuter, onda zovemo hećima. Jel'e? Oba da antivirus. A kada napadne muslima, ima muslimana, srce muslimana, kada ti kamara šubi i sumlji, nikoga ne zove, šta te briga?
ni ibadeta, ni sežde, ni Kur'ana, ni sunneta, ničega. Ako je, ja sam musliman. E, jesi Boga. Dokada. Ibadet, braćo moje, sestre. U vremenu fesada, fitni, smutni, belaja, to je da, da ti Allah očisti svoj, da ti Allah usmjerite u hajru dobro, time će on postići ibadetom. Dolom Allahu Djelešanu, seždom Allahu, iskreno ću, suzom Allahu Djelešanu, u ime Allahu Djelešanu, tako dalje, tako dalje. Bilo šta te muči, bilo šta, imaš problem, kušnju. Allahu, od Allaha traži pomoć. Pa će te Allah Djelešanu pomoći. Znači, i barem u vremenu metenja, smutni, fitni, poslanik Alejhiselam je rekao, ravan je hijri sa mnom. Ravan je hijri sa Resulom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Ja molim Allah Djelešanu nas pomoći, nas se smiluje, da ovo bude dokaz za nas, ne protiv nas. Molim Allah Djelešanu da pomogne muslimane u čitavom svijetu. Molim Allah Djelešanu da pomogne muslimane u Turskoj, jeli, da im je potrebna pomoć ovih dana, jeli, da, da nađu koji je to pravi put. Molim Allah Djelešanu da pomogne muslimane u Siriji, u Palestini, u Iraku i svim ostalim mjestima. Da Allah Djelešanu spusti spokoj, mir, selamet. On je selam. Allah je selam. Molim Allah da spusti selam. Doista, braćo moja, ja ne znam, samo budala može, može tražiti nekakve borbe i ostalo. Za par godina milion muslimana je ubijeno ljudi, braćo moja. Za par godina sukoba na istoku, dijelu pogotovo Iraka i Sirije, oko milion muslimana, gdje se ubraja ogroman broj djece, žena i tako dalje, tako dalje. Da govorim koliko je tima, koliko je ranjeni, koliko je ljudi na milione koji su sve što su imali svoj toprak napustili, više nemaju ništa, sve je poništeno. Podinci i ovi koji su selili svoje mjesta znaju šta to znači. Ti muslimani, doista, doista, danas je vrijeme dove Allahu da Allah Djelešanu vrati selamet tamo, da vrati mir, jer vidimo da iz rata nikakvog dobra i hajra nisu, nisu postigli, niti dobili, niko. Tabuti samo šire, tabuti samo idu ovdje i ovdje i tako dalje. Doista, nevjerovatno, braćo moje. Zamislite milion, pa to je čovječ još malo i pola Bosne. Pola naše države, u par godina, slobodno kada možemo kazati bespravno ubijenih. Allah Djelešanu dadne razum našim vođama i oni koji vode ove države u svijetu, da doista iskreno se vrati, da kažu, hajmo da stanemo, ovo nema smisla. Molim Allah Djelešanu da nas on spana tala uputi na pravi put, da u našoj evo, državi u Bosni i Hercegovini podari svako dobro, da, da doista mi, muslimani i ostali, jeli, koji su naši jeli, ovaj, sugrađani i naši, naše komšije, molim Allah da podari mir i da, da doista ovaj, ne doživimo ono što smo doživjeli jučer. Ovaj, jer doista vidimo da na kraju niko nije ništa dobio toliko. Doista, niko nije ništa dobio evo, u ovoj Bosni i Hercegovini. Hvala Allahu Djelešanu, ima napretka. Evo vidimo, alhamdulillah, iz dana u dan poklanjuju se i firme i fabrike i dešavaju se lijepe stvari. Zato mi muslimani i muslimanke trebamo da, da pokažemo da smo dio ove, ovog društva i zajednice i da onoliko koliko možemo da pomognemo. Allahume amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.